Mi smo bili ljubomorni. Mi smo sa velikim ushićenjem spominjali Musa alejhi selama i njegovu privilegiju što je razgovarao sa Allahom dželešanom. Pa ga Allah nazva Kelimullah, a zaboravljamo privilegiju koju je dao Allah dželešanuhu nama. Za vrijeme posta, za vrijeme iftara, da smo bliži gospodaru Allahu dželešanuhu svojim dovama, da će Allah dželešanuhu uslišati naše dove, nego što je to bio sa Musa alejhi selam. Bada'na bismillah wa bis-salatillah ala rasulillah. Svaki treptaj oka kojim se ne spomene Allahovo ime je gubitak. Svaki uzdisaj, izdisaj kojim se ne spomene Allahovo ime je gubitak. Svaki korak u kojem se ne spomene Allahovo ime je gubitak. Bada'na bismillah. Hvala ti gospodaru što si nam omogućio da dočekamo još jedan Ramazan šerif. Salavat i selam na Allahovog milenika, posljednjeg Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabi i sve vjernike do sudnjega dana. Amin ja rabbel alemin. Uvažena braću u islamu, 8. Ramazan 1433. hidžreske godine, u postu smo. Od posta imaju dvije kategorije ljudi, postača, oni koji poste i od toga imaju samo glad i žeđ. A oni nemaju nikakvu nagradu kod gospodara uzvišenog. Trpe glad, trpe žeđ, ne poste svojim srcima. A druga kategorija su oni koji će ući na vrata Rajjan bi idnillahi ta'ala i činimo dovu Allahu dželešanuhu u ovom mubarek mjesecu, mubarek danu, sa ovog mubarek mjesta da budemo tih koji će ući u džennet na vrata Rajjan na koja ulaze samo postači. Od nepostača imaju tri kategorije. Oni koji ne poste imaju kakvu zapreku ili uzor. Druga kategorija su oni koji ne poste, ali se kriju. Stid ih je, nisu u stanju, ne mogu da savladaju šejtana i šejtanske spletke. I treća kategorija su oni koji ne poste, a oholo hodaju zemljom. Ne stide se što je Ramazan. Ne stide da konzumiraju hranu, piju, puše cigarete u javnost. Ne stide se i ne strahuju da će stati pred uzvišenim gospodarom Allahom dželešan. Ti takvi zaboravljaju na neizmjernu nagradu koju Allah dželešanu obeća za postače. Pa kad Musa a.s. upita gospodara jednom prilikom dok je razgovarao sa njim, ja Rab, ima li iko da će podariti ovako lijepu nagradu, ovako lijepu priliku kao što si meni podario? Da će iko razgovarati sa tobom? Da li će iko biti bliži tebi kao što sam ja sada? Allah dželešanuhu mu odgovara, o Musa, dok razgovaram sada sa tobom, između mene i tebe 70.000 zastora, doći će ummet Muhammed a.s. pa kada zaposti Ramazan, pa se približi vrijeme iftara, usne im pobijele, a lica preblijede, sve te zastore koji sada postoje između mene i tebe, ja ću otkloniti za njihove dove. Mi smo bili ljubomorni. Mi smo sa velikim ushićenjem spominjali Musa alejhi selama i njegovu privilegiju što je razgovarao sa Allahom dželešanom. Pa ga Allah nazva Kelimullah, onaj koji je razgovarao sa Allahom dželešanom. I zaista je to velika privilegija. A zaboravljamo privilegiju koju je dao Allah dželešanuhu nama. Za vrijeme posta, za vrijeme iftara,
da smo bliži gospodaru Allahu Đelešanuhu svojim dovama, da će Allah Đelešanuhu uslišati naše dove nego što je to bio sa Musa alejhisselamom, kako se navodi u ovoj predaji. Prvi 10 dana je rahmet, drugih magfiret, treći je itku minan nar, oslobađanje od vatre, to vam je poznato. Međutim, nije začudo da je Allah Đelešanuhu preko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem baš takav raspored napravio. Prvih 10 dana rahmet. Zašto rahmet? Ako nema Allahove milosti, nema ni magfireta, ni oslobađanja od vatre. Ako ne zadobijemo, ako ne zaradimo Allahov magfiret, odnosno Allahov oprost, Allahov rahmet, Allah Đelešanuhu nam neće omogućiti da se sačuvamo džehennemske vatre. I Muhammed alejhisselam, kao najdraže stvorenje koje Allah Đelešanuhu stvorio, i njemu je bila potrebna Allahova milost. A kaže, niko neće unići u džennet osim Allahovom milošću. Zar niti ja, Rasulullah, kaže, ni ja. Niko ne može da uđe u džennet da ga zaradi svojim djelima. Zašto? Zato što robe svaki treptaj oka kojem se ne spomene Allahovo ime je gubitak. Svaki uzdisaj, izdisaj u kojem se ne spomene Allahovo ime je gubitak. Svaki korak u kojem se ne spomene Allahovo ime je gubitak. Koliko smo mi to sada u gubitku? I zato je potrebna Allahova milost. Ako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao, kako što rekao, najdraže stvorenje koje je Allah Đelešanuhu stvorio, potrebna mu je Allahova milost, onda koliko je nama ona potrebna. Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, našem miljeniku, koji nije bio ni kralj, ni car, niti vladar, niti se tako ponašao. Priđeš mu, kažu, ja Rasulullah, daj da ti obezbijedimo divane i kadife, nemoj na hasure ležati i sjedeti, sve ti tragovi ostaju po leđima. Muhammed alejhisselam, koji nije sastavio tri dana u kojem je jeo ječmenog hljeba. Muhammed alejhisselam, u čijoj kući bi prošlo po nekoliko mjeseci, ne bi se meso skuhalo. Muhammed alejhisselam, koji bi od gladi vezao dva kamena na stomak. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji kad mu Ebu Bekr donije oca, Ebu Bekrovog oca, starog, iznemogog, da prihvati islam pred Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, zašto si ga mučio? Zašto si se mučio i ti i njega mučio tako starog da dolazi, mogao sam ja otići pa da predamnom sprovede šehadet? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen je u ponedeljak. Abbas radijallahu anhu varda je usnio Ebu Leheba kako gori u džehennemskoj vatri i pita ga, o brate, kako podnosi džehennemsku vatru? Kaže, mnogo teško, ali mi Allah Đelešanuhu olakšava u ponedeljak kada se rodio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a ja sam se mnogo obradovao. Zbog te radosti moje što se rodio Muhammed alejhi selam, kaže, Allah Đelešanuhu mi da. Pa kaže, između mog kaži prsta i velikog prsta poteče voda, pa se malo rasladim samo ponedeljkom. I tada je oslobodio robinu Suvejbu, koja je bila jedna od majki po mlijeku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah Đelešanuhu kafiru kao što je Ebu Leheb daje olakšanje na dan kada je rođen Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ovo predaju bilježi Ibn Kathir u svom poznatom djelu El Bidaje wal Nihaje. Kada zadobijemo Allahovu milost, potreba nam je Allahu magfiret, da nam Allah Đelešanuhu oprosti grijehe. Jer koliko god se mi trudili, nastojali da nas griješimo, ipak propusta je puno. Zato tih 10 dana srednjih Ramazana treba posebno uložiti truda da se
Allah Đelešanuhu moli za magfiret i oprost. No, ima oni koji neće zaraditi ni Allahu milost ni magfiret. Za njih ćemo se moliti da i Allah Đelešanuhu oslobodi džehennemske vatre. Zato posljednjih 10 noći Ramazana trebaju dove biti usmjerene i naše ruke uprte ka nebu, moleći uzvišenog gospodara da nas sačuva džehennemske vatre. Abdullah ibn Omar, poznati ashab radijallahu anhu varda, pripovjeda u vjerodostojnoj predaji, pa kaže, dolazili su Muhammedu sallallahu alaihi wasallam ljudi koji bi nešto usnili, pa bi mu pripovjedali svoje snove, pa bi on te snove tumačio. Ja sam poželio da nešto usnijem, ne bi li došao pred Muhammeda a.s. da makar razgovaram sa njim, da mu ispričam svoj san i da mi on to protumači. Bio sam mladić koji je spavao u džami i te večeri Allah Đelešanuhu da, te sam usnio jedan san. Dva meleka me vode ka džehennemskoj vatri. Džehennemska vatra poput bunara. Tada sam učio Allahume inni a'udhu bika minan nar, gospodaru sačuva me džehennemske vatre. Gospodaru sačuva me džehennemske vatre. Onda treći melek srete ovu dvojicu i kaže, obraća se meni. Kaže, nemoj se plašiti, nemoj se bojati, nije ona za tebe pripremljena. Kada sam se probudio, otišao kod Muhammeda alejhi selam. Nisam ga našao i svoj san ispričao njegovoj hanumi Hafsi. A ona mu prenijela. A on odgovori, dobar je Abdullah ibn Omar, samo još kad bi noći provodio u ibadetu. Od tada Abdullah ibn Omar nikada nije izostavljao noćni namaz. Prilika je Ramazan. Da oživimo noćni namaz, da oživimo sunnet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jer kažu učenjaci, kaže ulema, da nije vladar onaj koji ne oživi noćni namaz. Allah Đelešanuhu nijednom vladaru ne daje bereket u njegovoj vlasti ako nema noćnog namaza. Da Allah Đelešanuhu ne daje bereket čovjeku ako ne oživljava noćni namaz. Dalje ovaj ashab navodi sljedeću predaju pa kaže, bilo nas je desetorica oko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, mu'min je vjernik je poput jednog stabla, poput jednog drveta, koje tokom cijele godine zeleno, čiji su listovi tokom cijele godine zeleni, i koje daje tokom cijele godine plodove. Koje je to drvo, pita Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah ibn Omar kaže, pomislio sam u sebi da je to palma. Pa pogledao oko sebe i vidio da sam najmlađi od desetorica sahaba koji su tu bili. Pa me bit stid da izgovorim. A onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče, innaha nahle, to je doista palma. Kakvo lijepo poređe, kakva prelijepa komparacija da vjernik je poput palme. Vjernik treba tokom cijele godine da bude svjež, da bude pun energije, elana, da bude produktivan, plodotvoran, da pomaže drugima, da bude od koristi kao što je palma od koristi tokom cijele godine. Ne samo u Ramazanu, palma nije zelena samo u Ramazanu. Palma je zelena tokom cijele godine. Vjernik mora biti u ibadetu tokom cijele godine. Nije za džabu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ovaj primjer, ovu komparaciju, nego nam dao primjer za nauk, za pouku, poruku, da budemo ibadetu Allahu, taatu Allahu dželešanu tokom cijele godine. U Ramazanu da, pojačati ibadete, ali nakon Ramazana koliko je onih koji su na namazu, koliko je onih koji ostaju u džamijama. Da li će nam Ramazan i post biti primljeni, zavisi od toga da li ćemo nastaviti ibadete nakon Ramazana. Ako neko želi da proispita sebe, da li su mu ibadeti u Ramazanu primljeni, jedan jedini je način, da li će nastaviti sa tim ibadetima nakon Ramazana. Ako nastavi, inša Allah, oni su primljeni.